Spomenuo sam na prošlom našem skupu na Hridskom jezeru u Gorah, se sjećate, govorio sam o davi, ali o istrajnosti na tome, o plašenju ljudi tagutima, njihovim vojskama i dao neke primjere hrabrosti i ustrajnosti ashaba i onih nakon njih, pogotovo ashaba. Pa smo spominjali junaštvo Habiba ibn Zejda i Hubejba i mnogih drugih ashaba, njihovu nepokolebljivost i njihovu žrtvu, žrtvu kao najvažnije. I čovjek ne može da se ne zabrini, da se ne zapiti, da zbunjen, ako mu je to novo, a da razočaran zna i da potvrdi da je svjestan onoga što vidimo, da ljudi, kao što malo pre rekoh, ne da oni koji nemaju znanja i koji nemaju mogućnosti, ne da oni ne pozivaju, već ljudi koji su trebali biti najpozvaniji, kaže se najpozvaniji, u smislu najprikladniji zato jer su učili neke islamske škole i slično, da ne govore o Allahove vjeri. Ne govorim onima koji ne govore ispravno, a nešto pričaju i pozivaju širk, odjevenu ruho islama, pričamo muslimanima. Ne pozivaju Allahu vjeru godinama nakon što dođu sa islamskih fakulteta, godinama. I zaista je to zabrinjavajuće i zaista je to toliko očito da kad čovjek progovori o tome, nekome se zamjeri. Umjesto da se zamjeraju ljudima, muslimanima i nemuslimanima, oni koji su pozvani da to govore, u čije školovanje uložio ili tagut, ne prozivam ih zbog toga, tako je situacija, stanje bilo, jel, školarina se sredila da se ode, se besplatno školuje, u redu. Ne optužujem nikoga zbog toga, ali kažem, ili je neko uložio u nje, često njihovi roditelji, često su oni odvajali od svoga imetka, od svoga vremena, odvajali su od svojih porodica, od svojih supruga, od svojih džemata, neka su ih džemati sokolili, motivisali na to. Ako nisu finansijski u njih uložili, njihovi džemati, oni su ih barem poslali i iščekivali da im se vrate, oni su se vratili, zaposlili se svime, samo ne pozivanjem u Allahu vjeru. Tada sam spominjući istrajnost na Allahovom putu, naravno cilja ono što je suprotno, na osud onog što je suprotno, a to je ili strah ili nelagodnost ili bojazan od iskušenja, od hapšenja i nečeg sličnoga. Većina nas ili niko od nas nije do te mjere iskušan da je došlo do toga da imaš neku osnovanu sumnju i pretpostavku da ako budeš nastavio da govoriš nakon ovog dersa, ako budeš nastavio, padaš robije. Pa i da se čovjek učuti, razumijet ćemo. Mnogi od njih, nema problema. Međutim, ljudi kojima niko nije prstom pokazao prema njima, nikad nisu, radi Allaha, ni ja ni oni, radi Allaha, čvrgu nismo dobili. Ja, ni ti ljudi, ni vi, vjerovatno niko od nas, radi Allaha, na Allahovom putu nismo čvrgu, macolu dobili, a mnogi su, kažem se, zabili u svoje rupe. I to je često, kažem, ili strah, ili nemar. Do te mjere da čovjek koji dođe s islamskog fakulteta kaže: žao mi je što neke svoje hudbe nisam snimio, a neke i nije, jer nije svaka hudba za javnost. To kaže tebi koji znaš kakve hudbe drži, koja im je tema i koliko su te hudbe škakljive ili opasne za bilo koga i bilo šta. Neke hudbe nisu za javnost, a najžešća hudba od tih hudbi jeste spomen taguta i govor protiv glasanja. Znači, po imenice tamo poslan, niko nije prozvan, niko nije imenovan, nikoga, samo se govori o kufru taguta, zabrani glasanja, tehakuma i sličnih stvari. I to je jedan od jasnih primjera straha, nemanja hrabrosti da se suočiš sa posljedicama onoga što govoriš, onoga što ti je naređeno da govoriš, nemanje hrabrosti ni želje, ne samo hrabrosti. Neko ne želi da bude iskušan. Ti ljudi su hrabri, pipni mu dijete. Reci mu nešto za ženu, pa ćeš vidjeti da su hrabri, kad je u pitanju interes njihov. Ali kad je u pitanju rad za Allahu vjeru, onda se sklanjamo. To ide do te mjere da sljedbenici takve fikre, takve ideje, takve ludosti govore, kroz džamate muslimana, govore: ne, prošlo je vrijeme pozivanja. Rečeno je dosta, predavanja su održana, održao je koji je održao i su braća preslušala sve. Možda nisu čak, ima toliko toga da se sluša, nije vrijeme javnog istupanja. A kafir nastupa, dere. Kafir ti odvede svojom davom majku u džehennem i oca. Neko će reći: ja pozivam svoje u tajnosti. Da, ti si probao, ne možeš, nisi autoritet s svojim roditeljima, ni ja ni ti. I ne ide to. Tvoj otac čeka, ne čeka, ali došlo je, tako mu dođe vakat, da tvojom ocu treba moj ders da čuje. A mome babu treba da čuje tvoj ders, tvoj savjet, da tu pozna. Tako je došlo. Znači, ne samo kod nas. Ebu Hureyre nije mogao uspješno pozvati svoju majku u din. Ebu Bekr, radijallahu anhu, svoju majku, svoga oca i slično.
pa je poznato znači, na koji način su oni dovedeni pred poslanike sa selem i kako su primali islam. Ali kažem, da neko kaže da nije vrijeme za javno istupanje, iz toga se zaključuje samo strah ili ti neželja i nespremnost da se išta rizikuje zbog ovoga poziva. Išta. A poslanik sa selem kaže, edalu alel hajri ke fa'ili. Upućivač ljudi, onaj koji ljude usmjerava na hajr, je kao i počinilac toga hajra. To jest, ako mene uputiš na tevhid, imaš nagradu koliko i ja kada budem primio islam i to činio. Ako nekoga budeš sebe da neko prihvati islam, da neko poče klanjati, u islamu ja ne daje zekat, u islamu ja puši duhan da to ostavi, u islamu ja gleda žene da to napusti, u islamu je, ali ne posti dana šure, dan arefata, neke od sunneta, da to sprovede, ti će imat nagradu kao i on. E dal, onaj koji čini jel, usmjerivanje ljudi ili ti usmjerivač, pokazate ljudima na hajr kefa ili, je isti kao i počinitelj toga hajra. A šta je ovdje, kao što rekao prije, strah ili ustručavanje, neželjenje da se išta radi da've, radi nagrade te rizikuje. Također je rekao poslanik sa selem, wallahi, le e yuhda bike rađunun vahidun, tako mi Allaha, da zbog tebe bude jedan čovjek upućen. Ovdje je pasiv, da čovjek bude upućen, ne kaže se ko će ga uputiti, da zbog tebe, tvojim sebebom, bike tobom, da tobom jedan čovjek bude upućen. To je u pasivu. A ima i verzija hadisa da je rekao, wallahi, le e yehdi Allahu bike rađunun vahidun. Tako mi Allaha, da Allah uputi, naravno, Allah je taj koji upućuje, da bude upućen jedan čovjek tvojim sebebom ili da Allah uputi jednog čovjeka tvojim sebebom, bolje ti je od crvenih deva, kao što smo govorili. Znači, bolje ti je nego ogromni imetak, da ne fraziramo, da ne poredimo koliko je to stotina hiljada eura današnjih, neke vrijednosti, možda i milion eura. Da Allah tvojim sebebom uputi jednog čovjeka. I ljudi sve to ostavljaju jer nije vrijeme za javno istupanje, nije vrijeme za davu. Nije vrijeme za rizik, nije vrijeme za hrabrost, nije vrijeme za ustrajnost, nije vrijeme za smjelost i slično, nažalost. Vrijeme za da'vu je bilo i bit će. Wallahi su muslimani bili u težem stanju, ne samo u prve tri godine da've, kada je da'va bila, kažu tajna, bolje reći privatna, bila je poznata. Nije bila javna, ali nije nasuprot toga ni bila tajna, nego je bila privatna. Poslanik se ne pozivao pojedince i sve je brujalo. I sve se znalo da on poziva i u šta poziva, samo nije stao pred njih i rekao, jel, svi ćete vi u džehennem ako ne pođete za mnom, u tom smislu. Ali kad je to obznanio, treće ili eto četvrte, nakon 2,5-3 godine tog privatnog poziva, kada je dava postala javna, vallahi je bilo teže stanje nego što je nama danas. Da bi neko nama danas rekao, nije vrijeme za javno istupanje. Poslanik sa sremenom im je pokazao kako se istupa i kad se istupa. I šta se na tom putu može izgubiti, upozoren još od Vareke ibn Eufela, prvoga dana objave njemu, kad mu rekao, tako mi je Allah, volio bi da me Allah poživi, pa da te l'ansurenneke nasremu ezzara, da te pomognem najjačom podrškom i pomoći, kad bi doživio taj dan, kad bude tvoj narod prognao, pa znači oni prognat, on mu kaže, niko nije došao s tim čime si ti došao, niko nije došao sa istinom, sa tevhidom ila udije, a niko nije došao, a da nije uzet za neprijatelja. Opet pasiv, a da nije za neprijatelja uzet. Od koga? Od mušrika. Niko nije došao s tim, a da mu mušrici nisu ispoljili neprijateljstvo i mržnju i snagu prema njemu. Pa je poslanik sam znao da će mu oni to prirediti, ali i pored toga istupio javno. Ali kažem, to je spoj nemanja hrabrosti, nemanja želje da se žrtvuješ. Želje da malo rizikuješ, da malo odvojiš od svoga rahatluka i drugo, nemar. I nerad i neželja, ama nerad apsolutni. Da dođe neko sa zapada, čovjek koji se smatra pozivačem Allahu u vjeru, svršenik islamskog fakulteta, da dođe u jedan od gradova Bosne ili Sandžaka, a došao je, kao što pretpostavljate, na godišnji odmor, leto, jel? Došao je, istina, nije došao u davetski obilazak džemata muslimana, naišao je svojom porodicom i da uđe u džemat muslimana i da mu musliman kaže, ahi, brate, dobro je, pričamo mi o autima i o vizama i o baušteli, nego daj podsjeti nas na Allaha. Šta? Podsjeti nas na Allaha. Progovorim nešto o Allahove vjeri. Halali, ahi, nisam ja došao, zbog toga ja sam ovdje privatno, s porodicom idem na more. Ovaj odgovor. Onaj ko zna, ko je to rekao, on će znati na koga ciljam, onaj ko je to rekao, znaće da o njemu govorim. To je naše vrijeme. To je vrijeme onih koji su radnici za islam i koji su uglednici i učeni. Znači, čovjek dođe jednom u 3 godine, u 5 godina u region naš
I džemat muslimana mu kaže, obrati nam se, kaže nam, podsjeti nas, ovako mu kaže, podsjeti nas, ahi, na Allaha. A on mu kaže, ja nisam došao zbog toga, ja sam, idem na more. A zbog čega? Zbog čega? Jel strah ili nerad? Hrabar je? Neće. Hoće, ali boji se. Šta god sabereš, rezultat je dunjaluk. U tvom strahu, u mom nemaru i obrni okreni, sve se svodi na dunjaluk za koji je poslanik sa selem rekao u vjerodostojnom hadisu koji bilježi imam Tirmizi, et dunja mel'une. Dunjaluk je proklet. Dunjaluk je proklet. Ne, dunjaluk nije vrijedan. Ne, nemojte gubiti ahiret zbog njega, nije toliko vrijedan. Dunjaluk je proklet. Gdje je naš iman da se uplašimo ovoga, pa da se porazmislimo hoćemo li leći sa svojom ženom večeras, hoćemo li pomilovati svoje dijete. Ne kažem, ne traži se to od nas, a da se traži, ko bi to od nas ispunio uopšte. Ali kažem, gdje je doslovnost koja se često od nas traži, da to shvatimo. E dunja mel'une, mel'unun ma fiha. Dunjaluk je proklet i prokleto je sve što je na njemu. Ila zikra Allahi, vema velahu, osim spomena zikra Allaha i onoga što to potpomaže, što se za to veže, eu alimen, eu muta'alimen. Ponovit ću prevodu, dunjaluk je proklet i prokleto je sve što je na njemu. Prokleto je sve što je na njemu, osim spomena Allaha, osim zikra i onoga što se za to veže, što to potpomaže, dava recimo i slično, i alima muta'alima, podučavatelja ili učitelja, predavača i onoga koji od njega uči. Sve mimo toga je prokleto. Reći ćemo inšala da islamski brak i tvoj boravak uz svoju ženu i odgoj svoje djece, rađa njihovo, nije, ali nije dokle god ih samo i dokle god ih podučavaš da budu dobri muslimani dok je Allah tvojim sebebom upućuje kao muslimani. I dok si sa ženom radi Allaha i svega što je na tom putu, tog spomena Allaha i boravka na dunjaluku dozvoljeno. Kad tvoj odnos sa tvojom ženom, kad tvoj odabir žene, kad tvoj način života sa njom izađe iz okvira islamskog braka i razumijevanja i potpomaganja i samilosti i dave i podučavanja međusobnog i djece, i kad djeca postanu robovi telefona, a ne robovi Allahovi u pravom smislu te riječi, onda postane ti brak i potomstvo prokleto. Da Allah sačuva. Ovo su krupne riječi koje ponekad čujemo, uđu tu, izađu tu. Možda i meni, možda vama. Molim Allah da popravi naše stanje.